Program za oporavak od poplava, odnosno stambeno zbrinjavanje, predstavlja nastavak napora Europske unije na ublažavanju posljedica katastrofalnih poplava iz 2014. godine. Program, započet u septembru 2017. godine, ima za cilj da stambeno zbrine i ekonomski osnaži najugroženije porodice čiji su domovi oštećeni ili uništeni u poplavama i klizištima. Vrijednost programa je 15 miliona eura, finansira ga Europska unija u iznosu od 12,5 miliona eura, u saradnji sa entitetskim vladama, partnerskim općinama i gradovima i UNDP u Bosni i Hercegovini. Program implementira UNDP zajedno sa Arbeiter Samariter Bund, Hilfswerk International, Međunarodnom organizacijom za migracije i partnerskim općinama i gradovima. Program se implementira u 44 općine i grada u Bosni i Hercegovini. Hilfswerk International implementira projekat u općinama Gračanica, Srebrenik, Orašje, Kalesija i gradu Tuzla. Danas je upriličeno potpisivanje 3 partitnih sporazuma između naše općine i 6 odabranih korisnika u projektu izgradnje stambenih objekata oštećenih od posljedica poplava i klizišta iz 2014. godine. Ugovori su potpisani u 6 primjeraka sa sljedećim korisnicima: Đurić Vidan iz Straže, Hasić Osman iz Behrama, Đokić Jevrem iz Jasenice, Rikanović Petar iz Gornje Špionice, Tanić Milojka iz Špionice te Gerović Hasiba iz Potpeća. Sporazume su potpisali odabrani korisnici, općinski načelnik dr. Niha Domerović te Muris Kođaga, menadžer ovog projekta, a u ime Hilfswerka. Pored ovih 6 objekata, ove godine je planirana izgradnja još 7 objekata. Preliminarne procjene investicija od strane UNDP-a za izgradnju odabranih 13 tipskih kuća iznosi oko 520.000 maraka. Procjena investicije za sanaciju 21 kuće iznosi oko 200.000 maraka. Ukupna procjena je cirka 720.000 konvertibilnih maraka. Dodatna komponenta ekonomski oporavak po istom projektu uključuje doniranje 4 plastenika od po 100 metara kvadratnih ugroženim porodicama, a investicija iznosi cirka 30.000 maraka. Općina Srebrenik u ovom projektu učestvuje sa budžetskim sredstvima za izgradnju stambenih objekata u iznosu od 65.000 maraka i 17.000 maraka kao učešće općine u sanaciji stambenih objekata, što ukupno iznosi 82.000 konvertibilnih maraka. Sveukupna investicija po projektu Oporavak od poplava, koji će se provesti na području općine Srebrenik u toku 2019. godine, iznosi cirka 832.000 konvertibilnih maraka. Danas je zaista jedan veliki čin za općinu Srebrenik, obzirom da smo u sklopu programa Oporavka od poplava, koji teče od 2017. godine, imali priliku potpisati 3 partitne sporazume, između ostalog između općine Srebrenik, korisnika obnove stambenih jedinica, kao i predstavnika UNDP-a. Naime, danas su potpisani tripartitni sporazumi za 6 korisnika kojima će biti u potpunosti obnovljeni stambeni objekti. U najskorije vrijeme se očekuje potpisivanje sporazuma sa još 7 korisnika kojima će također uslijediti potpuna obnova stambenih objekata. Tako da, evo, u toku 2017. godine imat ćemo 13 korisnika sa područja općine Srebrenik, naravno, koji su po programu Europske unije i UNDP-a ispunili sve uvjete i izabrani kao krajnji korisnici obnove stambenih objekata. Ono što je posebno bitno, moramo istaknuti da od 52 lokalne zajednice na području Bosne i Hercegovine, općina Srebrenik je zauzela prvo mjesto po broju korisnika kojima će biti obnovljene stambene jedinice. Također, bitna činjenica jeste da je dodatna komponenta ovog projekta ekonomsko osnaživanje svih onih koji su na neki način pretrpjeli štete od poplava, tako da će u sklopu tog ekonomskog osnaživanja biti dodijeljena također i 4 plastenika površine od po 100 kvadrata, ukupne financijske vrijednosti 30.000 konvertibilnih maraka. Tako da, imajući u vidu ovaj prvi dio, najbitniji dio projekta obnove 13 stambenih, izgradnje 13 novih stambenih jedinica, zatim dodjelu 4 potpuno nova plastenika te finansijsko učešće općine u iznosu od 82.000 konvertibilnih maraka, obzirom da je riječ o projektu sufinansiranja, možemo kazati da će u 2019. godini od strane UNDP-a
i u strani pomoći Hilsverka kao partnera, također i od strane općine biti donirano, odnosno implementirano 832.000 konvertibilnih maraka kao različiti vidovi pomoći onim korisnicima koji su pretrpjeli štete od poplava. Hilsverk već dugi niz godina, preko 20 godina, implementira humanitarne projekte u Bosni i Hercegovini. Sa općinom Srebrnik dugo sarađujemo. Ovaj projekat se implementira već nešto oko dvije godine. Zbog nekih proceduralnih elemenata projekat traje nešto duže do odabira izvođača. Međutim, evo sada konačno danas pristupamo svečano početku projekta implementacije. Potpisali smo ugovore sa 6 korisnika za početak radova. Preostaje nam još 7 korisnika za izgradnju i još 21 objekat za sanaciju na području općine Srebrnik. To će u narednom periodu, neka naredna 2-3 mjeseca, također ako Bog da početi. I ja se nadam da će svi ovi korisnici do kraja ove godine imati nove useljive objekte po standardu koji je propisala država Bosne i Hercegovina. Projekat inače finansira Evropska unija, nosilac projekat je UNDP u saradnji sa Hilsverk Internationalom i ASB na području Federacije Bosne i Hercegovine. Dobili smo eto sredstva, a to za novu izgradnjene kuće. Prije svega ja bih se da se zapalim, rekla sam UNDP-u, naravno načelniku i ovim koji su nam pomogli, eto, izašli u susret i ja sam od srca zapaljena.